i junaci kao idoli. Kao i svake godine do sada, fudbalski klub Volej dodeljuje priznanja najzaslužnijima za dobar rad i uspeh kluba. Naravno da uvek među jednakima ima onih koji su najbolji, jer i ovo je deo sporta i takmičenja. Deca su iskrena i njih ne možete prevariti da kojim slučajem to pokuša. Zato će ta ista deca najbolje ceniti naš izbor, jer ubeđen sam da vrednujemo istim merilima. Uspeh kao posledica rada i talenta. U ovih 8 godina fudbalski klub Volej je postigao vredne rezultate. 3 puta je bio prvak pionirske lige Raškog okruga, od toga 2 puta apsolutni šampion 2007. i 2008. Petlići su bili prvaci lige 2008. i osvajači kupa Raškog okruga 2007. Treba pomenuti i više osvojenih titula u zimskim McDonald's ligama, posebno izdvajam 3 titule za fair play, što je i sinonim za ovo takmičenje. Zatim titule za najboljeg sportistu u Vrnjačkoj Banji, 2006. osvojio Đorđe Drobnjak, a 2007. Aleksandar Vukotić. Takođe i titula za najbolju mladu sportistkinju u Vrnjačkoj Banji, 2007. je pripala našoj Mileni Trnavac. Za najbolju ekipu u Vrnjačkoj Banji, mladu ekipu, 2006. i 2007. godine, proglašena je pionirska ekipa fudbalskog kluba Volej. Tu su i titule za najboljeg sportskog radnika 2006. koji je dobio Goran Bučević, predsednik kluba, i titula za najboljeg trenera mlađih kategorija 2007. Vladimir Bević. Naši uspesi na međunarodnom planu su malobrojni, ali izuzetno kvalitetni. Drugo mesto na međunarodnom turniru Adriatic Cup u Splitu 2007. u konkurenciji 75 ekipa iz 15 zemalja Evrope. Fantastične pobede na turniru u Milanu 2005. protiv timova koji rade u okviru fudbalskog kluba Milan, Atalanta i Genova i brojne nagrade na domaćim turnirima. Sve to je svrstalo fudbalski klub Volej u sam vrh fudbalske mape našeg regiona. Mogu slobodno reći i Srbije. Kao i okolnih zemalja, jer pozivi za gostovanje na turnirima u Španiji, Italiji, Grčkoj, Ukrajini, Bugarskoj i Hrvatskoj stalno pristižu. Najveći uspeh fudbalskog kluba Volej. Najveći uspeh fudbalskog kluba Volej je činjenica da čak sedmorica fudbalera koja su ponikla u fudbalskom klubu Volej sada su članovi omladinskih i kadetskih ekipa prve lige. Zaslužuje da im se pomenu imena. Đorđe Mihajlović i Željko Udovičić su u OFK-a Beogradu, Stefan Marinković u Bežani, Vladimir Petrović u Crvenoj Zvezdi, Lazar Janković u Javoru, Dejan Džamić u Slogi i Mladen Kostić u Napretku. Oni su ponos fudbalskog kluba Volej i primer kako se radi u klubu na svakom planu i na svakom nivou. Budućnost u ogledalu sadašnjosti. Deca koja su sadašnjost kluba su savršeni naslednici prethodno pomenuti. Pioniri su ponovo jesenji prvaci Raškog okruga i to sa svim pobedama. Kadeti su vice šampioni Raškog okruga, a petlići su ono što donosi dobre vesti za budućnost. Škola fudbala fudbalskog kluba Volej je osnov svega toga, a rad sa najmlađima je najosjetljiviji i najlepši. Imamo ih dovoljno da možemo da kažemo da verujemo u sopstvenu budućnost. Marketing i sportski maniri. Marketing kluba se pre svega ogleda u lepom domaćem vaspitanju svih u klubu, a pre svega u fair play ponašanju na terenu u zgradnje. Naše ponašanje je skromno i kada pobeđujemo i kada gubimo. Nismo skloni euforiji i manipulacijama, lažiranjima, glumi, švercovanju igrača i nepoštovanju protivnika. Ali isto tako ne damo da se i na nas starče džon, i to sa obe noge. Onda smo dodatno motivisani da uspemo. Ponos našeg marketinga su i naš web sajt i YouTube kanal, na kojima možete vidjeti sve što se desilo za ovih 8 godina. Dovoljno je da na Google pretraživaču ukucate fudbalski klub Volej, gde se prepustite uživanju u sportskom uspehu dece fudbalskog kluba Volej. Kvalitet i stručnost, osnova uspeha. U ovoj nesrećnoj eri naše zemlje u kojoj je poremećen sistem vrednosti i u kojoj idoli nisu pozitivni likovi, osim časnih izuzetaka, već kvazi junaci i razni dileri koje možete sresti u prodavnici preko puta, fudbalski klub Volej je nudio i sada nudi zdrav i sportski život, ispunjen emocijama i prijateljstvom, a pre svega fudbalskim znanjem i talentom. Svi smo školovani građani, školovani treneri, ima među nama i akademskih građana i oni sa UEFA licencama, kao i sa osjećajem za pedagogiju i psihologiju. Fudbal iznad svega. Ono što nas je krasilo svih ovih godina je to da nikada nismo dozvolili da budemo izmanipulisani i da se bilo kome dodvoravamo zarad bilo kakvih interesa. Uvek smo išli srcem i zdravim razumom, poštujući i sebe i druge, a zarad opšteg napretka.
nikada nismo podržavali, niti smo tražili da nas podržava bilo koja politička struktura ili pojedinac. Možda je to naša mana u ovim vremenima, ali mi verujemo da je duh pobednika prisutan samo u telu pravog sportiste, koga interesuje samo rezultat ostvaren igrom na sportskom polju. Politika je za političare, a sport je za sportiste. Poštovani prijatelji kluba, dragi roditelji, uvaženi sportski radnici, a iznad svega draga deco, dobroveče i dobrodošli na proslavu 8 godina postojanja fudbalskog kluba Volej. Zahvaljujem svima koji su svih ovih godina pomagali rad kluba. Večerašnjim dobitnicima unapred čestitam priznanja, ostalim članovima fudbalskog kluba Volej poručujem da vredno i marljivo rade, a da će uspeh sigurno doći. A našim protivnicima na terenu, i vanjega poručujem, da je fudbalski klub Volej voćka čudnota.